بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da dolazimo na njemu najdraža mjesta na dunjalku, a to su mesdžidi i džamije. Tome nas je naučio poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je kazao: "Ehabbul biladi ila Allahi mesadžiduha." Najdraža mjesta Allahu su mjesta gdje se njemu na sećdu pada. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj porodici, ashabima, našim šehidima, svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo sa učenjem o životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je škola koja je neiscrpna, škola koja svakodnevno onaj koji je pohađa nečemu novom nauči. Poslanik alejhi salatu ve selam kao najbolji uzor. Bitno je samo ne odustati od te škole. Možda nećemo sve lekcije naučiti, možda nećemo sve zapamtiti, možda nećemo na svakom času biti, ali je bitno da budemo svjesni da je to škola u koju mi srcem svojim, razumom svojim, tijelom svojim želimo da idemo i želimo da ta škola zaista bude ono što će da oplemeni naše biće na ovom prolaznom dunjalku i da nam sreću donese na budućem svijetu. Vjerujte, braćo i sestre, ovaj dunjalk je tako prolazan, varljiv. Ono za što se mi vežemo je nevjerovatno kako insanu malo treba da se lahko se svežemo za dunjalk i za prolaznu brigu. A opet Allah ti onda lahko dadne neko iskušenje da te podsjeti nisi stvoren za prolazno nego za vječno. Jedan naš ahbab, jedan naš brat koji je dolazio na halke redovno, trenutno je u bolnici ovdje u Sarajevu, neki dan sam u posjeti bio na aparatima, braće i sestre. Ne može ni rukama ni nogama da pomakne uspavanje. Allah najbolje zna svačiji hal, mi mu dovu učimo, Allah zna njegovo ime, Allah zna njegov hal. Hvala Allahu, zna za gospodara, obavlja nama, svjestan je gospodara, ali gledajte, braće i sestre, godine ne znače ništa. I zato je rekao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem da je jedna od kategorija ljudi koji će biti u hladu Allahovog arša na sudnjem danu mladić odrastao u pokornosti Allahu, mladić i djevojke. Ti kad kao mlad insan sa 15, 20, 30 godina pored svih izazova koji su pred tobom, društvo koje ti na grije poziva, strasti koje bujaju u tebi, ambijent u kojem ti je sve na dohvat ruke, nema koje grijeha, sve ti je dostupno i ti kažeš neću to, hoću Allah. Znate koliko je to kod Allaha veliko? Ti radi Allaha ostaviš ono što tebe živi, nosi i drži. Strasti svoje, društvo svoje, grijehe na koje većina čini, Allaha radi ostavi. Zar mislite da će takvog mladića Allah ostaviti na cjedilu? Zar mislite da će djevojku koja tako živi gospodar poniziti sutra u braku? Zar mislite zaista? To bi značilo da mi imamo loše mišljenje o Allahu. Nemojte da imamo loše mišljenje o Allahu. Pa i kad se iskušenje desi kao u našem bratu, imamo lijepo mišljenje o Allahu. Allah zna zašto mu se to desilo. Allah iskušava ljude shodno imanu i vjerovanju. Allah daje robovima svojim ono što je za njih najbolje, a mi smo zadovoljni sa Allahom odredbom. Zato imamo jedni drugi u dobama, braćo i sestre. Nema vrednije stvari na dunjalku nego da spoznaš zbog čega si ovdje. Zamisli čovjeka, momka, djevojku, dođe na fakultet, treba da bude tu 4 godine i prolaze mu 4 godine, nekom uplatio stipendiju, uplatio mu stan, kupio mu knjige, a on ne zna šta će tu. I generacija završi fakultet, dobiju diplome, nađu posao, a što si ti radio, ne znam, kaže. Ja onako bio tu. Zar na dunjalku koji je tako savršeno satkan, mi to vidimo po zakonima kosmosa, zar da na takvom dunjalku mi uzalud budemo, zaista nismo uzalud ovdje. Molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo. Braćo i sestre, srca se kupiti ne mogu.
ne mogu se srca kupiti. Ovo što mi imamo ovdje, bezinteresno da se vidimo, da se poselamimo, da se družimo, vjerujte, onaj ko ima dunjalog, ima možda novac, ima poziciju, ima zdravlje, ima auto, ima pare, možda ima nešto što ti nemaš trenutno, ali nema ovu. Vjerujte, onda zna ono što ti ja osjećam ovdje. Sve bi to dao da ima ovaj osjećaj koji ti ja imam. E to je ono što Allah u Kur'anu kaže, وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ. Allah je srca njihova ujedinio. لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ. Kad bi sav dunjalu potrošio, ti ne bi mogao ujediniti srca ljudi dok ih Allah ne ujedini. E Allah to vjernicima daje. Omladini, mladićima i djevojkama koji znaju za njega, koji namaz čuvaju, koji se bore sa svojim slabostima. Pa i kad pogriješe, vrati se Allah. Ali nikad ne odustaju od veze sa svojim stvoriteljem. Čuvajte, braću i sestre, vezu sa Allahom. Čuvajte srca svoja u vremenu kad su mnoga nemarna. Čuvajte društvo koje je čestito i dobro u vremenu kad je mnogo loših prijatelja. Nemojte da dopustimo da nas pokvare oni koji su glasni na putu neistini. Možda je šetan jak sa svojom propagandom. Nevjernici su možda jaki, licemjeri su jaki, da treba da se živi tim nekim drugim stilom života. Sa ovim ili sa onim stvarima koje nam vjera naša ne da. Koliko god oni bili glasni, nek naša srca budu glasnija i svjesnija gospodara, koji nam je kroz Kur'an i sunnet Resulullaha pokazao pravi put. Zapamtite, srca se ne mogu kupiti. Allah je taj koji spušta smirenost u naša srca. Molim gospodara da nas počasti, da dadne smirenost u naša srca, ljubav u naša srca, da dovimo jedni za druge, da nemamo mržnje i prezire jedni prema drugima, da pomažemo jedni druge i da imamo osjećaje, braćo i sestre, da voljeti radi Allaha na dunjalku znači doći do Allahove ljubavi sutra na sudnjem danu. Molim gospodara da nas na tom putu pomogne. Amin. Draga braćo i poštovane sestre, kao što je naša adet, hajmo se sjetiti dovom Fatihom našeg imama Buharija, čiju hadijsku zbirku čitam, ridan lillah ta'ala al-Fatiha. Subhanallah, koliko smo dova proučili za ovog našeg velikana, koliko puta smo ga se sjetili po dobru, spomenuli u dovi, poslali se vape od našeg učenja Kur'ana, Fatihe, za njega. Allah Dželešanuhu je milostivi koji prima dobra djela za one koji su njega svjesni nakon što preseli, naravno, kada mi pošaljite svojim koji su preselili, svojim roditeljima, svome djedu, nani, proučite nešto iz Kur'ana i kažete, Allah, ovo je sada, ako ovo da se vape. Radi tebe sam uradio. Allah, nek dođe ovo do duše ovoga merhuma kojeg ja volim. Radi tebe, gospodar. Većina učenjaka kaže da tu nema, da tu dolazi do tog merhuma. Koliko smo mi puta, subhanallah, njega u dobi spomenuli, postavljam pitanje, ko će sutra nas spomenuti? Ako ostaviš dobar trag, neko će te spomenuti. Ostavljajmo lijepe tragovi za sebe, braćo i sestre. Doće trenutak kad mi nećemo biti ti koji uče dove, nego kojima drugi dove uče. Došli smo do poglavlja koje glasi Babul qira'ati fil fajri. Poglavlja o učenju Kur'ana na sabah namazu. Ima jedan ajet kojem Allah kaže Inna Kur'an al fajri kane mešhuda. Zaista učenjem Kur'ana na sabahu prisustvuju meleki. Prisustvuju meleki. Zašto je kazao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem da je razlika da najteži namaz za licemjere jeste jacija i sabah. Suština, znate šta je, braći i sestre, kazali smo to više puta. Zato što u prvo vrijeme Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nije bilo rasvjeti na način kao što je to sofisticirano danas. Pa onda licemjer kaže što ja da idem na jaciju, što da idem na sabah kada je mrkli mrak i nikome neće vidjeti. Bilo mu je bitno da bude viđeno strane ljudi. To što Allah vidi, što Allah zna, što meleki pišu, to nije bitno. Bitno da me ljudi vidi. Čuvajmo se toga, braćo i sestre. Allah sve zna. Poglavlje učenju Kur'ana na sabah namazu. Wa qalet ummu Seleme qara'an nabiju sallallahu alaihi sallam bituri. Pa ima Buharija počinje ovdje sa jednom predajom i kaže ummu Seleme je rekla da je poslanik sallallahu alaihi sallam učio na sabahu, dakle povezuje sa poglavljem suru etur. Suru etur. Prije što pređem na hadis, da se sjetimo Ummu Selema. Sjećamo se ko je Ummu Selema. Puno smo je puta spomenuli ovdje. Ummu Selema je jedna od naših majki. Majka pravovjernih. Hanuma poslanika, sallallahu alaihi wa sallam.
Sjećate se kako je ona postala njegova supruga. Poznat je bio njen brak sa Ebu Selemom. Poznati su bili po svojoj ljubavi, po lijepom međusobnom odnosu. Jednostavno, Allah je počastio da su živjeli u harmoniju, miru. I Allah dao da je preselio Ebu Selema, muž od Ummu Seleme. I kad je preselio, jedan od ljudi kaže nju da sahaba izražava joj ta'ziju. Šta je ta'zija? Saučešće. I kaže on nju u tom trenutku, kako je muž preselio, čuo sam poslanika, sallallahu alaihi sallam, da se prouči dova u iskušenju. Kad se desi neko iskušenje, da se ova dova prouči. Allahumme eđirni fi musibeti, vahluf li hajra minha. Allahu, daj mi nagradu za ovo iskušenje i zamijeni mi sa boljim. Rasulullah rekao, desilo se iskušenje, izgubio si neki novac. Allahu, strpit će radi tebe. Daj mi nagradu za ovo i zamijeni mi sa boljim. Ostao si bez voljene osobe. Allahu, daj mi nagradu za moj sabur i zamijeni mi sa boljim. Desilo se bilo šta, iskušenje koje ne voliš. Allahu, daj mi nagradu, strpit ću se radi tebe i daj mi ono što je bolje za mene, zamijeni mi sa boljim. I ona prouči ovu dovu, ali kaže, ali zar mi Allah može dati, zamijeniti bolje, zar može dati boljeg muža od Ebu Seleme, s kojim sam se lijepo slagala, lijepo živjela. Pa nakon što je on preselio i kako je idet nije prošao, neko vrijeme je prošlo, nju je zaručio i brak joj ponudio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji je naravno bolji čovjek od Ebu Selemi. I zato vjerujte Allahu Đelešanu. Vjerujte gospodaru. Nekad na prvu stvari nisu jasne. Kad se desi iskušenje, kad teška situacija. Ali izazov je za tebe i za mene. Koliko nam se puta desio musibet. I prođe neko vrijeme i kažemo, alhamdulillah, nahar je izašla. Izašla nahar. Pa opet, eto, alhamdulillah, dobro je ispalo. Pa hvala Allahu, pa se desilo tako i tako. Ali izazov za tebe i za mene da u trenutku kad te lomi to iskušenje, vjeruješ da ti Allah neće nešto uskratiti. Da vjeruješ da će tad izaći to nahajr. E to je iman, braćo i sestre. To je iman. Kad je najteže da znaš za Allah. Jer inače, naše srce će u trenucima teškoće da se veže za ono što najviše voli. Pa ako voliš Allah najviše, u trenutku teškoće, njega ćeš da spominiš. Ako dunjaluk voliš više, ne uzubila od gospodara. U trenutku teškoće na dunjaluk se ljutiš. A ne može ti dunjaluk pomoći. I zato, braću i sestre, šta je smisao vezanja za Allaha? Kad najveće iskušenje dođe, kad na melek smrti pokaže put prema ahiretu, da se sjetiš gospodara svih svjetova. Jer nisi živio za prolazni dunjaluk, nego za susret sa vječnim gospodarom. To je odgoj, braću i sestre. To traje. I to je poznata priča za Ummu Selemu i Ebu Selemu. Kad ovo spominjem, inače, njihov primjer kao čestitog, lijepog braka i međuljudskog lijepog odnosa, samo da znate, nedavno sam pročitao i za razmišljanja, braću i sestre, mladići, djevojke. Kad ćete znati da vas neko voli? Šta je znak ljubavi muža prema ženi, ženi prema mužu, dva brata, dva prijatelja? Šta je znak ljubavi? Prva stvar, kad ti nedostaje ta osoba. Kad poželiš tu osobu. Kad čezneš za tom osobom, makar da vidiš nakratko. I zato Omer radijallahu anhu kaže, kad na sabah dođe, spominjemo sabah ovdje, kad dođe na sabah, kaže, tako mi Allaha, odužila mi se noć, poželio sam svoja babi. Znam se kakva je to ljubav bila. Odužila mi se noć, poželio sam da vidim babe svoje. Kazao sam, srca se ne mogu kupiti. Kažu, zato definicija pravog prijateljstva je da kad se rastaneš sa svojim prijateljem, da ti odmah u istom trenutku on nedostaje. To je prijateljstvo. To je brak. Između muža i žene. To je ljubav. Kad čezneš za tom osobom, pa makar se porukom čujete, pa se prozovete, ali imaš potrebu, imaš osjećaj da vidiš tu osobu. Poželiš njeno društvo. Da sjediš sa njom, da razgovaraš. To je prvi znak. Drugi znak je briga za tu osobu. Znaćeš da te neko voli ili da ti nekog voliš. Kad osjetiš da ta osoba ima brigu prema tebi, ti prema toj osobi. I zato sam uvijek govorio, manje, kad s nekim se družite, manje govorite o sebi, a više slušajte o drugima. Ako hoćete da vas ljudi voli, slušajte njihove probleme. Slušajte njihove životne priče. Budite im rame za plakanje. Budite neko koje je podrška. Voljet će vas ljudi. Ali ako ti sam o sebi govoriš, krene neko da priča svoju priču, svoj životni neki problem. A ti onda odmah kaže, ej, imam i ja to i to. Pa
strpi se malo, nek ispriča druga strana, pa ti kaži. Ali znak ljubav jeste briga o toj osobi. Kako majka brine za svoje dijete? Sine, jesi jeo? Jesi obuku? Nemoj da ozebeš. Vodi računa, sine. Zato što to je primjer najveće ljubavi. Čak u Kur'anu, braćo i sestre, Allah Musavoj majci kaže La tahafi wa la tahzani inna raduhu ilayki. Ne brini, ne tuguj. Mi ćemo ti ga vratiti. I Allah je obećao preko ilhama, objavi. Nadahnu je da zna za Allahove riječ. I ona nakon svega toga kaže svojoj kćerki, Musavoj sestri, idi kaže kćeri i prati svoga brata. Allah joj obećao da će ga vratiti i čuvat. Ali materno srce je takvo da mora da pazi i da prati svoje dijete. To je priroda. Allah dao tako. Kad brineš o nekom i kad neko o tebi brine, to je ljubav, braćo i sestre. I treći znak ljubavi jeste da ako se posvađaš tom osobom, ako se sporječkate nešto s prijateljem, s bračnim drugom, s rođakom, s komšijom, da ne možeš zaspati dok se ne izmiriš sa tom osobom. A ono kad ti je svedma, što me kaže briga? Nek se ljuti dostra koliko... Ma nek se ljuti koliko... To je znak da nema emocije u tvom srcu. Svejedno ti je za tom osobom. Ne izgara za nju, za njenom blizinom ljubav. I zato, braćo i sestre, čeznuti, brinuti se i nastojati popraviti odnos sa tom osobom, znak je ljubavi između dvije osobe i bilo koja relacija do pitanja. Ali posebno ovo važi za bračne drugove. I zato, braćo i sestre, insan se uči voljeti. Allah nam je dao instinkt, ali to se vremenom i uči. Čovjek se odgaja. Odgajajmo sebe, braćo i sestre. Nemoj da mislite da ćemo mi postati dobri roditelji tek tako što imamo dijete, nego učiš da budeš dobar roditelj. Nemoj da misliš da ćeš biti dobar muž tek tako što se oženio, nego čitaš, učiš, preispituješ se, koriguješ svoje postupke, slušaš kritike i onda se popravljaš. Nemoj da misliš da ćeš biti dobar student zato što si upisao fakultet, nego svakoga dana iznova dolaziš, učiš, pitaš, saznaješ, da ćeš biti dobar radnik tek tako što si tu na poslu. Nemojte misliti to, braćo i sestre. Život je škola. Ko hoće da uspije, svakodnevno uči. Hadis glasi ovako. Hadethena Adem, kale hadethena Šuobe, kale hadethena Sejar ibn Selamete, kale. Pričao nam je Adem, njemu Šuobe, a ovome Sejar ibn Selam koji je rekao. Dehaltu ene o ebi ala ebi barzetel eslemi. Subhanu. Kaže, ušli smo, govori Sejar ibn Selam, ušli smo ja i moj otac kod Ebu Berze el Eslemija. Fese'elnahu an vakti salavati, pa smo ga pitali o vremenu namaza, obaveznih namaza. Ušli smo ja i moj otac. Priča jedan čestiti tabina. Ušli smo kod jednog ashaba i pitali ga. Kad je obavezno da se klanja? Pazite ovo, braćo i sestre. Ono što pitaš, to si ti. Ono što pitaš, to si ti. Stranice koje lajkuješ, followuješ, YouTube kanali koje subscribeuješ, to si ti. Ti si ono što pitaš, ti si ono što pratiš, ti si ono prema kome žudiš da budeš sa njim. To si ti. Pa ako ideš prema ljudima koji lažu, koji potvaraju, govaraju, to u tebi stanuje. Ako ideš prema onim ljudima koji su čestiti, dobri, vrijedni, to si ti. Tabin pita ashaba koji su obavezni namazi. Zašto? Zato što namaz je njegova svakodnevnica. Zato što on je onaj ko želi da slijedi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Zato zapamte, braćo, ono što pitaš, to si ti. Ima, davno sam nekad pročitao jednu izreku jednog velikana, kaže, ako želiš da vidiš svoj karakter, preispitaj se u tri situacije. Prva stvar, o čemu razmišljaš kad si sam? Nemojte vi meni govoriti ništa, sebi govorite, ja govorim sebi. O čemu razmišljaš kad si sam? Druga stvar, koja ti je najveća želja? Ali ono iskreno, kad te sad neko pitao šta ti je najveća želja, na prvu šta ti naumpadne, to je najviše vjerovatno u tvojom srcu. Nemoj da to pod navodnim znacima, ispucamo na neku bezvrijednu stvar. E, da moj tim osvoji ligu prvaka. E, nek si, vala, izabro želju. Ej, vala. Pazi, nije to zabranjeno, ali ne može to biti najveća želja. Najveća želja je da Allah bude zadovoljan s tobom i sa mnom. Jer ako dobiješ Allaha, dobit ćeš sve drugo. Ali ako izgubiš Allaha, šta možeš dobiti? I treća stvar, šta doviš i šta tražiš od Allaha u svojim dovama? Je li zabranjeno tražiti dunjalku? Nije.
Jel ga smijemo tražiti? Smijemo. Trebamo, trebamo. Ali šta najviše doviš? Šta najviše od Allaha treba? E to si ti. I zato nas Allah uči u Kur'an. Rabbena atina fi dunja haseneten. Wa fil ahireti haseneten wa qina azaben nar. Allah daj nam dobro na dunjalku. I daj nam dobro na ahiretu i sačuvaj nas od vatri. Tri stvari. Ali su dvije od te tri stvari vezane za ahiret. Ti traži da imaš dobar posao. Traži. Ali neka ti suština te dove bude, Allah daj mi dobar posao da budem neovisan od ljudi, pa da dijelim i pomažem siromašnim. Traži lijepo i dobro auto. Traži od Allaha. Ali neka ti suština te dove bude, Allah da sa ovim autom idem na Božijem putu. Da prevezem svoje roditelje koji su slabi i iznemogli. Da odem da hajr neki uradi. Da pomognem ovom milionom. Traži ti od Allaha Đelšanu bračnog druga. Ali neka suština te dove bude, Allahu daj mi onoga ko će me pomoći na putu prema tebi. Dakle, tražite dunjalku, braćo i sestre. Ali ne radi dunjalke, nego radi ahireta. I zato kažu učenjaci, o čemu razmišljaš, koja ti je najveća želja i šta tražiš u dovama, puno će ti o tebi kazati. Vjerujte, braćo i sestre, ibadet razmišljanja, generalno, je nešto što je tako zanemareno vremenu u kojem živimo. Sve nam je instant nekako. Sve vrijeme, instant rješenja. Sve su napravili da možeš da dobiješ onako servirano, samo stavi u mikrovalnu, samo stavi u ruču vodu, samo stavi tamo u peći. Sve ti je servirano, znate. I ljudi počinju instant način da razmišljaju. Da ne promišljaju, ne razmišljaju, ne odmišljaju, ne provode vrijeme u povezivanju stvari. I onda imaju problem kad dođe do teškoće u njihovoj duši. Dakle, pitali smo ga, kaže, o vremenu obaveznih namaza. Fakale, pa je rekao, dakle, ovaj ashab, Ebu Berze, kane nebiju sallallahu alaihi ve sellem, ju salli zuhre hine tezulu šems. Pa je rekao, Resulullah sallallahu alaihi ve sellem bi klanjao podne kada bi sunce bilo na sredini neba, ono što mi nazivamo na zenitu. I onda, kada bi krenulo, dakle, sa zenita. Vela asre wa yarji ar-rajulu ila aqsa al-madinati wa shamsu hayyatu. I kindio bi klanju, kaže, kad bi čovjek bio u Medini, pa na njen kraj otišao, a i dalje bi sunce bilo živo. Dakle, krenuo je sunce da zalazi. Ali kada bi krenuo na kraj grada, i dalje bi vidio da je sunce na nebu. Dakle, sunce je tu sijalo jako. Pa kaže dalje u hadisu. Wa nasitu ma qala fil maghribi. A zaboravio sam šta je rekao zakšem. Paste ove vjerodostojnosti tabiina koji su naprenijeli našu vjeru. Mogu da kažu, a Zakša mi je rekao tako i tako, kad porumeni gore na nebesu. Zaboravio sam šta mi je rekao. Jer ne mogu ja lažno da prenesem. Ne mogu ja lažno da svjedočim. Vela tektu mu šehade. Nemojte skrivati svjedočenje. Zaboravio, insanski, ljudski, normalno. Ali nemojte lagati, braćovi i sestri. Ko laži? Onaj ko je nešto pogriješio, onaj ko nešto treba da sakrije. Kad ispravno radiš, onda nemaš potrebu da lažiš. Te si se zaboravio to. I zato, braćo i sestre, pokušavajte biti takvi insani, da nikad ne dođemo u potrebu da se izvinjavamo za nešto. A opet ćeš pogriješiti. Opet ćeš nešto zaboraviti. Insan si. Ali neka tvoj stil života bude takav, da radiš ispravno kako bi hodao uspravno. Što se tiče, kaže akšama, zaboravio sam šta mi je rekao. Wala yubali bi ta'khiri al-isha ila thuluthi layli. A nije imao problem da jaciju malo i odgodi do prve trećine spava. Nije, kaže, imao problem da jaciju malo i odgodi do prve trećine noći. Wala yuhibbu an-nawma qablaha wala al-haditha ba'daha. A nije, kaže, Resulullah volio da spava prije jacije i da sjeli posle jacije. Zašto je to tako? Ako zaspi prije jacije, može da izgubi nagradu namaza u džematu i da propusti namaz. Da ga ne klanja na vrijeme. A ako sjeli nakon jacije, šta imaš problem? Prvi je problem taj, teško ustati na sabah onda. A suštinski drugi problem je što je to vrijeme predviđeno za porodicu, za ibadet, za osamu sa Allahom, Dželešanom. Svako ima svoj hak, ali treba da to čovjek zna na lijep način rasporediti. وَيُصَلِّ صُبْحَ Evo sad dolazi do sabah namaza. A kaže, sabah je klanjao فَيَنْصَرِفُ الرَّجُلُ فَيَعْرِفُ جَلِيسَهُ Kaže, a klanjao bi sabah na takav način da kad preda selam, mi možemo da prepoznamo ko je pored nas. Šta hoće da kaže? Da je klanjao sabah pred sami skoro izlazak sunca. I to je preporuka i našeg hanefijskog mezheba. Dakle, da se klanjanje farz namaza, sabahskog farza, odgodi što je moguće više do pred izlazak sunca.
وكان يقرأ في الركعتين أو إحداهما ما بين 60 إلى 100. أنا تا دو ركعات ili na jednom od njih bi učio između 60 i 100 ajeta. E sad nemoj da ovo shvatite, a ja sad ću ga klanjati minutu pred izlazak sunca, nego on bi klanjao naravno kad bude potpuni mrak. Ali toliko bi dugo znao nekad da uči da bi dočekali ashabi da polako već skoro da je svanilo. I zato, braću i sestre, ovaj nas hadis uči nekoliko stvari. Jedna od suštinskih stvari koju nas ovaj hadis uči, iako ode sabah namaz u fokusu, dakle, u samom poglavu, kako ima Buharija naznačio, između 60 i 100 ajeta na sabah. Sabah namaz je vrijeme gdje se prepoznaju iskreni od neiskrenih, vrijedni od onih koji su manje vrijedni, oni koji Allahu zadovoljstvo traže, i tu imam treba da uči malo duže. Kad se insan potrudi da dođe, treba da prouči nešto duže od Kur'ana, zato što počinjemo svoj dan sa namazom, sa Kur'anom. I zašto je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da je dva rekata sabahskog sunneta bolja od čitavog dunjaluka? Čuvajte sabahski sunnet također. A zašto je rekao to? Pa zato što ako klanjaš sabah ujutro i dva rekata sunneta, posebno u džematu, i kreneš da radiš nakon toga, jer ti nakon sabaha ideš prema dunjalku, posao, obaveze, komunikacija s ljudima, škola, fakultet i tako dalje. Ako si svjestan pred kim si ujutro stajao i ko te iz postelje probudio i ko te prema tvom dunjalku usmjerio, vodit ćeš računa o tome da ne uprljaš svoj dunjalk sa haramom. I zato su dva rekata sabaha bolja od čitavog dunjalka. Ako sabah klanjaš kako treba, bit ćeš svjestan gospodara u svojoj dunjalučkoj komunikaciji. I nećeš ukrast, nećeš slagat, bit ćeš ozbiljan, odgovoran. Zato te tvoj sabah čuva. I to je suština, to je smisao, braćo i sestre. I zato Resulullah nas uči na sabahu se malo duže treba da uči. Ima još hadisa, predaja koji govori da je nekad učio duže, nekad kraće sure u ovisnosti od okolnosti, ali suština smisla na sabahu bi trebalo da insan uživa u Kur'anu, jer kao što smo kazali, inna Kur'an el feđri kane mešhuda. Iz ovoga hadisa mi je bitno da znamo, braću i sestre, ovaj kontinuitet. Gledajte, ashab pita, odnosno, ashab je upitan o svim namazima. Kontinuitet jedan. Ustrajnost na dobro. Molim vas, braćo i sestre, molim vas, mladići, devojke, pokušajmo da budemo takvi insani, da budemo takvi muslimani koje okolnosti ne mijenjaju. Okolnosti se mijenjaju oko nas, ali nemojte da nas okolnosti mijenjaju. Pa zato imaš sabah, imaš podne i kindiju, akšam, jaciju, trening tokom čitavog dana da budeš u vezi sa Allahom. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem izašao iz Mekke, protjeran, jel tako? Kao velika, mi za nas je velikan, ali protjeran bio. Vratio se u Meku, opet kao velikan. Velik je bio kad su ga protjerali, velik je bio i kad se vratio kao pobjednik, jer se nikome nije osvetio. Ibrahim, alejhi selam, u vatru bače. U vatru ga bacili. Kada ga je Allah iz vatre izbavio, kaže on, seufe estagfiru lekum, za vas ću oprosta tražiti. Bio je velikan prije toga i ostao velikan nakon toga. Braćo i sestre, razmišljati, Jusuf alejhi selam u zatvoru bio. U zatvoru, kažu oni oko njega, inna nerake menel muhsinin, vidimo dobar si čovjek. Jusuf alejhi selam došao na najveću poziciju da upravlja financijama u Egiptu. Kad mu kažu, inna nerake menel muhsinin, vidimo dobar si čovjek. Ono što su mu rekli kada je bio pod navodnim znacima niko i ništa u zatvoru, takav je ostao kada je postao neko pod navodnim znacima. Šta hoću da kažem, braću i sestre? Duša i karakter velikih ljudi se ne mijenjaju bez obzira na okolnosti. Dunjaluk se mijenja. Danas si zdrav, sutra si bolestan. Danas si na poziciji, sutra si bez posla. Danas si bogat, sutra si romašan. Dunjaluk se mijenja, to je priroda Allahovog života i stvaranja ovdje. Ali duše i karakter velikih ljudi se ne mijenjaju. Zaista vas molim, braćo i sestre, od ovih namaza, pet namaza, kao što ovaj tabin pitao, hajde da probamo naučiti, bez obzira na okolnosti, od sabaha do jacije, što imamo posla, što imamo obaveza, što imamo iskušenja, nećemo propustiti namaz. Čuvat ćemo namaz. I bez obzira na sve, namaz će nas naučiti da ostanemo dosljedni u svojim principima. E to je izazov, braćo i sestre. Pa ako svi oko tebe lažu, ti nećeš postati takav. Ako svi oko tebe kradu, ti nećeš postati takav. Ako svi oko tebe traljavo posao obavljaju, ti nećeš postati takav.
To je, braćo i sestre, namaz koji se od nas traži. Inna salate tenhanil fahša. Zaista namaz odvraća od svega što je ružno. Molim gospodar da nas počasti, da budemo od onih insana, da bez obzira na promjenu dunjalka, naš karakter i naša duša ostane velika, ostane svjesna gospodara svih svjetova. Allah vam dao svaki her. Draga braćo i poštovane sestre, evo prije same dovi, samo da vas naspomenim i da vas ovako sve javno poselamim, da vam se zahvalim. Allah me počastio, u sljedećih mjesec dana ću ja biti odsutan, da znate ovdje. Allah me pozvao sebi u goste, ako Bog da nam ubarek mjesta. Molim gospodara da ako Bog da vas čuva i da se u dobru sretnijemo. Sljedeće 3-4 halke neću biti ako Bog da tu, ali šta je smisao, suština, braću i sestre, razmišljam o tome. Idemo ako Bog da Allah u goste, možda još neko ima među nama. I vjerujte, insan svodi svoj račun i preispituje si imao kakav hak prema nekome. Završavaš poslove, završavaš obaveze, vraćaš neke dugove, podmiruješ neke stvari, možda neki repova je ostalo. Svi ćemo se mi Allahu vratiti kad preselimo. Istinski je sretan ko se Allahu vrati dok je živ. Ja molim Allah da nas ako Bog da pomogne na putu dobra, da ne nosim jedne druge na leđima, halalte mi ako sam šta pogriješio, ako imam neki hak prema vama, bujrom slobodno mi se javite, da to ako Bog da namirimo, ako Bog da vi ste u mojim dovama, molim Allah da nas počasti svaki dobrom i na ovom i na budućem svijetu. Amin, arhamar rahim. Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulullah Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, počasti nas da činimo djela koja će nas do dženneta odvesti. Allahu, nemoj da činimo djela koja će nas do džehennema odvesti. Gospodar, najveći te imenom tvojim molimo da la ilaha illallah stani u srcima našim. Allahu, počasti nas da sa dunjalka odemo svjedočići da nema Boga osim tebe. Gospodar, počasti nas da naše namaze čuvamo. Allahu, daj da nas naši namazi odgajaju. Gospodar, počasti nas da dočekamo još mu jedan mubarek mjesec Ramazan. Gospodar, počasti nas da imetak zarađujemo na halal način. Allah, počasti nas da imetak trošimo onako kako si ti zadovoljan. Gospodar, daj da nam dunjaluk bude u rukama, ali da ne bude u srcima našim. Allah, neka nam dunjaluk ne bude najveća briga. Neka nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Allah, kada u životu na blagodati naiđemo, daj da se tebi zahvaljujemo. A kada u životu naiđemo na iskušenje, daj da se tebi iskušenjima vratimo. Gospodar, oni koji su bolesni, ti im zdravlje podari. Posebno pomozi sve one koji nas prate i koji su dolazili ovdje i koji će dolaziti ako bude ovdje. Gospodar, smiluj nas se svakim dobrom. Gospodar, počasti onoga koji ima neki dug i pomozi mu dug svoj da vrati. Onaj koji ima neko iskušenje, pomozi mu iskušenje svoje da prebrodi. Onaj ko traži hajli bračnog druga, gospodar, pomozi mu na tom putu. Gospodar, pomozi našim studentima da predano obavljaju obaveze svoje. Allahu, daj da budemo dio rješenja, ne dio problema u našoj zajednici. Allahu, počasti nas da mijenjamo stanje ljudi oko nas. Allahu, daj nam snage da mijenjamo stanje u srcima svojim kako bismo mijenjali stanje naše zajednice. Gospodar, počasti nas da budemo od onih koji rade djela koja ti voliš. Počasti nas, gospodar, da volimo ljude koje ti voliš. Gospodar, počasti nas da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava pa da se mi od toga udaljimo. Gospodar, počasti nas da na sudnjem danu nas Resulullah prepozna kao sledbenike svoje. Allahu, daj da se napijemo pića iz njegove ruke nakon kojeg više nikada žedni nećemo biti. Gospodar, počasti nas i podari nam svako dobro na dunjalku na ahiretu. Oprosti nama, roditeljima našim i svim vjernicima na dan kada ni imetak ni sinovi neće koristiti. Gospodaru, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na sudnjem danu. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.